Uzvišeni stvoritelj u plemenitoj knjizi kaže: "Kullu nefsin za'iqatul maut." Svako živo biće smrt će okusiti. "Wa nabluukum bi-sharri wal-khayri fitne." Mi vas stavljamo na kušnju i u zlu i u dobru. "Wa ilayna turja'un," a nama ćete se vratiti. Koliko je važno za vjernika i vjernicu da shvate da je život na dunjaluku ispreplitan različitim vrstama iskušenja i da je nemoguće očekivati da čovjek dok živi na dunjaluku dobije ono što će tek dobiti u džennetu, da će imati situaciju gdje nema ni bolesti, ni tuge, ni brige, ni straha, ni neizvjesnosti. To će vjernici dobiti kao vječnu nagradu u džennetu. Nego nas uzvišeni Allah stavlja na kušnju, ali pogledajte, i u zlu i u dobro. Zapamtimo dobro da koje god iskušenje na koje nas uzvišeni Allah stavi, a to iskušenje bude sebebom da se vratimo svome stvoritelju ili da se čvrsto držimo pravoga puta, to iskušenje je za nas bilo ogroman hajr. Jer kako god je nekom iskušenje bolest ili siromaštvo ili gubitak poroda ili gubitak bližih srodnika, koliko god je iskušenje da neke stvari na dunjaluku koje želimo ne dobijemo, isto tako je mnogima veliko iskušenje kada dobiju imetak, kada dobiju porod, kada dobiju položaj, kada imaju ovo svjetske blagodati, jer uzvišeni Allah kaže: "Kella innal insana layatgha." A ne valja tako. Čovjek se uistinu uzobijesti, ar-ra'ahu stagna, dok se malo neovisnim osjeti. Ako zaradi nešto novca čovjek pa ima u džepu para, onda razmišlja samo gdje će i šta će i u što to utrošiti, i mnogi ne znaju ni za džamiju, ni za namaz, ni za rodbinu, ni za ono što je hajr, dok sve to ne izgube. Ili kada su zdravi, blagodat zdravlja koju dobijamo kao dar od uzvišenog Allaha, mnogi ne koriste adekvatno, da prije svega čuvaju svoje zdravlje, a drugo, da svoj život provedu u pokornosti uzvišenom stvoritelju. Jer poslanik alejsalatu vesselam nas upozorava da prema dvijema blagodatima većina ljudi nemarno postupa i ne koristi ih kako treba. As-sihhatu wal farag, a to su zdravlje i slobodno vrijeme. Koliko smo puta svjedočili da osoba kojoj prethodi teška operacija, teški operativni zahvat, kaže: "Ja sam sad u Božjim rukama. Ako mi se Allah smiluje, preživjet ću." Kad sve iscrpe i ljekar kada uradi operaciju, kada hirurg operiše, on kaže: "Mi smo uradili što je bilo do nas, a sada je u Božjim rukama." Zapamtimo, braćo i sestre, mi smo stalno u Allahovim rukama i stalno smo ovisni o Allahovoj milosti. I zato je važno da stalno imamo na umu da svaki dan kada se probudimo ujutru trebamo Allahu zahvaliti što nam je dao još jedan dan života na dunjaluku. Elhamdulillahi allazi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur, da zahvalimo Allahu, hvala ti Allahu koji me oživi nakon što si me umrtvio, a tebi ćemo se svi povratiti i pred tobom sakupiti. Jer onaj ko bude sa ovakvom mišlju i sa ovakvom zahvalom otpočinjao svoj dan, nakon toga da uzme abdest i klanja sabah namaz i da svoj život podredi Allahovoj volji i Allahovim propisima, zasigurno da će imati u srcu puno više zadovoljstva. Nadalje, kada slušamo određene ljude koji rade marljivo, zarade novac, ali nakon toga kažu: "Ja ne znam u što potrošim. Jednostavno mi se izvuče, ne vidim ništa nešto posebno da sam privrijedio." Ne može biti bereketa ni u imetku, ni u porodu, ni u znanju, ako svoj život ne podredimo
pravome putu, da slijedimo dakle u svom životu pravi put. Tek onda ćemo osjetiti i u malom bereket da ima veliku vrijednost. A onaj kome Allah da i više imetka, da zna da ga treba trošiti na Allahovom putu i da na taj način zahvaljuje svome stvoritelju na toj blagodati, jer vidite, mnogima je i imetak veliko iskušenje. Jer Allah kad da i zdravlje, i imetak, i porod, i položaj, ako osoba ne bude Allahu zahvalna, na kraju će sve to ostaviti i neminovno se gospodaru vratiti i svako će od nas za ono što je u periodu dunjalučkog života činio i odgovarati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.